Građani Drvara organizovali su protest zahtijevajući da tekstilni otpad iz Italije bude izmješten iz njihove opštine. Na teren je danas izašao kantonalni ekološki inspektor, međutim ne i nadležna federalna inspekcija. Zbog toga odvoženje otpada, uprkos zahtjevu lokalne skupštine, je odloženo. U prostorijama i ispred fabrike Panelka u krugu nekadašnjeg industrijskog kompleksa Grmeč, prema nezvaničnim informacijama, nalazi se oko 300 tona otpada. Ovo mjesto danas je obišao kantonalni ekološki inspektor. Na licu mjesta je zaključeno. Prilikom odlaganja otpada prekršen je zakon i napravljen niz propusta. Ovaj prostor više nije reciklaža, nego je deponiran čisti otpad. Trenutno ova situacija ne odgovara svim relevantnim papirima. Uprkos apelu opštinskih vlasti, nadležna federalna inspekcija danas nije izašla na teren. Građani Drvara ogorčeni su odlukom Federalnog ministarstva ekologije i turizma da da dozvolu za uvoz otpada. Ne kriju zabrinutog zbog toga što je, kažu, materijal iz koronom ugroženog područja smješten u njihovu opštinu. Budite sigurni da ćemo vaše smeće koje ste vašim odlukama donijeli ovdje biti u stanju da ga vratimo svima vama. Građani Drvara odustati neće, blokirat ćemo sve, ako treba blokirat ćemo i Sarajevo, a ne samo Drvar. Mi sad vidimo da nije kriva ni načelnica ni grupa građana. Kriva je federalna inspekcija, kriva je federacija, kriva je država Bosne i Hercegovine. Svjedočimo povratničkoj katastrofi, poručuje načelnica Drvara Dušica Runić. Kaže, u ovoj situaciji nije moguće provođenje zaključka s vanredne sjednice Skupštine opštine, da se otpad u roku od 24 časa izmjesti sa teritorije Drvara. Mi to ne možemo da uradimo bez nalaza federalne inspekcije. Ono što smo iz medija saznali je da je ministrica uputila inspektore na teren, međutim ne znam koje je prevozno sredstvo koriste i zašto do danas nisu došli. Određena količina otpada koji je bio smješten pored nekadašnje firme Unis u gradu, danas je utovaren u šleper i odvezen u nepoznatom pravcu. Na današnjoj sjednici Skupštine opštine Bosansko Grahovo donesene su odluke u kojima se traži hitno uklanjanje otpada sa teritorije opštine u roku od 24 časa, kao i provjera njegovog porijekla i štetnosti. Osuda deponovanja otpada u Drvari Bosansko Grahovo stiže i od Odbora za zaštitu prava Srba u Federaciji BiH.